Zapadne zemlje žele da raskomadaju svoju žrtvu koju su donedavno nazivali prijateljem, partnerom i mladom demokratijom, ocijenila je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova. Ukrajinu nisu pozvali u NATO jer bi onda sve članice, uključujući Poljsku koja pretenduje na njene zapadne teritorije, morale da priznaju postojeće ukrajinske granice, ocijenila je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Prenosi kanal Rusija 1, priznavanje postojećih granica ne dolazi u obzir za članice NATO bloka, ukazala je Zaharova i dodala da Poljska nije jedina zainteresovana deo ukrajinske teritorija, ali je najglasnije to priznala. Pseudosaveznici sa zapada komadaju svoju žrtvu koju su donedavno nazivali prijateljem, partnerom, mladom demokratijom, navela je portparolka, ukazavši da to nije prvi put u istoriji. Kako je preneo Foreign Policy, SAD i Nemačka žele da odlože početak procesa pridruživanja Ukrajine NATO-u, uprkos želji država Istočne Europe i samog Kijeva da ga što pre započnu. Generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg je rekao da će poziv uslediti kada ga podrže svi saveznici, a sama Ukrajina ispuni sve neophodne uslove. Ukrajina je aplicirala za ubrzani ulazak u NATO krajem septembra 2022. godine. Međutim, Stoltenberg je izjavio da je punopravno članstvo Ukrajine u alijansi nemoguće dok traje oružani sukoba. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov ranije je izjavio da Moskva pomno prati situaciju, s obzirom da je upravo orijentacija Kijeva ka alijansi bila jedan od razloga za početak specijalne vojne operacije u Ukrajini. Istovremeno, predsjednik Vladimir Putin je potvrdio da Rusija nema ništa protiv odluke Ukrajine da se pridruži EU, jer to nije vojni blok.